Savjet stranih investitora u Bosni i Hercegovini u Tuzli održao infosesiju na temu ESG standarda, odnosno zaštite okoline, društvene odgovornosti i kooperativnog upravljanja u domaćim kompanijama. Infodani imaju za cilj upoznati BH kompanije sa ovim praksama. Današnji skup ESG standardi u Bosni i Hercegovini je treća u nizu infosesija koje organizujemo zajedno sa našim partnerima Advantis Broker AD Banja Luka u sklopu projekta koji zajednički sprovode AFC, Međunarodna finansijska korporacija i SECO, što je Državni sekretarijat za ekonomske poslove Švajcarskog saveznog odjela u sklopu implementacije projekta ESG program, ESG aktivnosti u Bosni i Hercegovini. Dakle, ESG je akronim za Environmental, Social and Governance, što u prevodu znači zaštita okoline, društvena odgovornost i korporativno upravljanje. Svjedoci smo da je pitanje uvođenja i poštivanja ESG standarda sve zastupljenija tema u poslovnim krugovima širom svijeta, te da mnoge države Evropske unije uključuju ESG standarde u svoja lokalna zakonodavstva, što se sada direktno odražava i na naše kompanije, naročito izvozno orijentisane kompanije, gdje se više potrebno obratiti pažnju na pitanje zaštite prava radnika, zaštite okoline i dobro poslovno upravljanje. Sad je sve veći i veći zahtjev da kompanije uzmeju u obzir sve zainteresovane strane, ne samo svoje vlasnike, da one razmišljaju, da kompanije razmišljaju samo isključivo profitu. Već je veoma bitno da uzmu u obzir šta o kompaniji misli cjelokupna zajednica. Kako zaposleni, nevladne organizacije, institucije, druge i generalno čitava javnost. I pokazat ćemo na primjerima iz svijeta određene kompanije koje zaboravile to i kakve štete napravile, dobile, a sa druge strane i regionalne fine primjere kompanija koje su pokazale da mogu na drugi način raditi. Što je ESG bitan? Sve naše kompanije koje su izvoznici će od 2024. godine imati puno veće zahtjeve za izvještavanjem od strane svojih kupaca u Europskoj uniji i neće više biti bitno samo po kojoj cijeni prodajete neki proizvod u inostranstvu, već i da li znate da izvještavate. I ono što je naša želja, obzirom da radimo na projekt koji je podržan od strane Međunarodne finansijske korporacije AFC-a i Švajcarske ambasade, jeste da damo najviši nivo svjetskih znanja našim kompanijama da se mogu normalno boriti sa svojom konkurencijom iz regiona koji napadaju tržište Evropske unije. U budućnosti će sve više i više postati potreba da kompanije iz Bosne i Hercegovine, naročito izvozno orijentisane kompanije čiji su partneri u zemljama Evropske unije, ispune određene ESG standarde. U smislu, sve jedna naša kompanija zna koliko su potrošili vode u prošloj godini u markama, ali ne zna u kubnim metrima. Znaju koliko su uložili obuku zaposlenih, ali ne znaju kakve su benefite ti zaposleni imali. Da li se povećalo, recimo, prihod zaposlenih, odnosno njihov kućni budžet, da li je pojačan, jer samim tim kompanija pokazuje da je radila na opštem dobru. Sa druge strane, učešće nekih manjinskih grupa u samoj kompaniji i bilo koje drugi izvještavanje koje nije čisto financijsko je ono što se sad zahtjeva. Samim tim to otvara mogućnost kompanijama da drugačije razmišljaju svoje pozicije na tržištu i da nađu neku drugu i možda i bolju sreću nego na način koji sad rade. U Bosni i Hercegovini postoje mnoge kompanije, naročito članice vijeća stranih investitora, koje imaju kapacitet, rezultate i dokaze koji potvrđuju da oni kroz svoje prakse te obaveze u velikoj mjeri već ispunjavaju ESG standard, rečeno je ovom prilikom.